Opština Hadžić i Federalno ministarstvo prostornog uređenja sa ciljem postizanja energetske efikasnosti u srednjoškolskom centru potpisali su ugovor o sufinansiranju. Vrijednost radova na utopljavanju objekta je 58.000 maraka. Učenici i nastavnici u okviru praktične nastave uz pomoć općine i kantona posljednjih godina smanjili su utopljavanje potrošnju energije za 50%. Novim projektom to će učiniti i na krovu zgrade. Utopljavamo ravni krov, odnosno uradit ćemo hidro i termoizolaciju na ravnom krovu otprilike na oko 1350 kvadrata sa nekim slojem hidroizolacije i jednim slojem termoizolacije na ovom postojećem ravnom krovu. Kao i mnogo puta do sada, kad je riječ o primjeni novih tehnologija kojima se unapređuje kvalitet života i rada, općina pomaže i u realizaciji ovog projekta. Inače, jedna javna ustanova koja je za naše prilike jako dobro opremljena, jako dobro organizovana, tako da joj i ovaj moment energetske efikasnosti falio, da ova cjelina bude potpuno zaokružena. Mi smo se odazvali na ovaj poziv, uključili se, evo, dobili ta sredstva i nadam se da će ona biti jako brzo realizovana. Napokon, krenula je završna faza izgradnje i nove osnovne škole. O potrebnih 1,5 milion, resorno ministarstvo je osiguralo 1 milion maraka. Prije 2 dana sam imao sastanak sa izvođačem, sa nadzorom, gdje smo utvrđivali malo neke stvari koje nisu definisane projektom. Radovi su u punom jeku i ja se nadam, ako ova sljedeća faza bude dodata na ovu prvu, da je škola gotova do nove godine. Prema planu, dio učenika iz prebukirane postojeće škole preći će u novu školsku zgradu naredne školske godine.